Put oslobođenja, put povjerenja. Dobar dan, poštovani gledalci. Predsjedavajući Vijeća ministara sutra će se u Berlinu sastati sa njemačkom kancelarkom Angelom Merkel. Sastanak je od značaja za Bosnu i Hercegovinu jer će biti govora o integracijama u Europsku uniju, ali i drugim temama od kojih naša država ima interes. Teme razgovora će biti dosadašnja implementacija prioriteta na kojima Vijeće ministara radi ovome mandatu. Prije svega razgovarat ćemo o evropskim i NATO integracijama Bosne i Hercegovine, ekonomskom razvoju Bosne i Hercegovine sa posebnim osvrtom na ekonomsku saradnju sa Njemačkom, koja je glavni i najvažniji vanjsko-politički i vanjsko-trgovinski partner Bosne i Hercegovine, sa naravno prezentacijom određenih projekata koji će sasvim sigurno unaprijediti taj nivo vanjsko-trgovinske razmjene i privredne saradnje. Dodatne konsultacije o boračkom zakonu sa predstavnicima izvršne vlasti, koje je najavio potpredsjednik Federalnog doma naroda Jasenko Tufekčić, sve su prilike neće biti realizovane. Potpredsjednik Federacije Milan Dunović smatra da Tufekčić treba preuzeti odgovornost iz svoje nadležnosti. Izraz koji za borce predstavlja najbolji opis dešavanja u Mostaru prije dva dana je dostojanstveno izigrani. Za Tufekčića imaju pitanje. Je li to on ne vjeruje parlamentarcima koji su glasali za naše amandmane? I da li on sumlja u njihov kvalitet rada njihovog i da li on pobija njihovo glasanje? Pored pitanja, borci imaju i poruku. S obzirom da je u Mostaru najavio zakazivanje sjednice, ukoliko se to ne desi, idu u radikalnije mjere. Jer ova vlast, kako oni sad čekaju, sad izbori, godišnji odmori, kampanja predizborna, i sad oni čekaju, sad prebacuju s jednom na drugi teren. Oni trebaju da se uozbilje. Mi nećemo sjediti skršteni ruku, nismo sjedili kad je bilo 28. minus na 25. Nećemo ni sada. A do dodatnih konsultacija vjerovatno neće ni doći. Donijeli smo isto tako zaključak da početkom naredne sedmice, a to sam do sada u više navrata govorio, ćemo održati ova komisija za usaglašavanje tekstova, sastanak sa premijerom i dva do premijera, sa rukovodstvima oba doma oko zakazivanja sjednica i sa predsjednikom federacije i do predsjednicima federacije. Ja ne znam zašto gospodinu Tufekčiću treba potpredsjednik federacije, izuzev što želi da odgovornost za svoj nerad prebaci na neke druge ljude. To je jednostavno nedopustivo. Čovjek je dobio zadatak da usaglasi te tekstove. Ukoliko je to uradio, odlično. Ukoliko nije uradio, nek preuzme odgovornost. Tufekčić je iz Mostara poručio i da neće biti zakona dok se ne regulira pitanje boraca u kantonu 10. Govorimo o zakonu o demobilisanim borcima. Jedino Bošnjaci Livna. Nemamo rješenja da smo demobilisani borci. Mi imamo papire u kojem smo oružani pobunjenici protiv takozvane Republike Hrvatske i Herceg Bosne. A možda gospodin Tufekčić sad, pošto je bio u Mostaru, možda sad zakaže u Livnu. Tufekčić se ne javlja na pozive, pa nismo uspjeli dobiti njegov stav. Borci vjeruju da je sve predizborna igra. Za sutra u 12 sati u Bihaću su zakazani protesti zbog migrantske krize u ovom gradu. Cilj je promjena trenutnog stanja, sklanjanje stranih državljana sa bihaćkih ulica i njihov humani smještaj. Organizator protesta je Forum građana Bihaćka građanska inicijativa, iz kojeg navode da je situacija u gradu poprimila alarmantnu formu. Kada to kažemo, ne mislimo da ljudi po gradu nose oružje, nego je činjenica da u Bihaću 10% njegovog stanovništva, odnosno oko 5000 ljudi, čine migranti. To nije zanemariv procenat, navode iz foruma. Ističu i da je oko 3 miliona maraka stiglo od međunarodnih institucija prije nekoliko mjeseci. Sada se govori da je međunarodna zajednica odobrila novih 13 miliona za istu svrhu, a ništa se ne mijenja i ne dešava, navode iz foruma. Direktor Direkcije za namjensku industriju Federacije Jasmin Poturović prijavio je kriminal u novotravničkoj firmi BNT. Ubrzo ga je premijer Federacije Fadil Novalić kaznio otkazom zbog prijave kriminala. Istražili smo šta se krije iza smjene Poturovića i koja je veza premijera Federacije i Rizvića. Došli smo do zanimljivih informacija da ih veže zajednička firma NT Vat Novi Travnik, ali i saradnja sa najvećim srbijanskim švercerom oružja. Čovjek koji je hapšen zbog kršenja embarga Ujedinjenih nacija, dvije godine nakon tog hapšenja,
znači u momentu dok se vodi istraga protiv njega, potpisuje ugovor sa državnom kompanijom BNT TMH o izradi haubice, odnosno prototipa te haubice. Dalje imate situaciju da je upravo ta firma, Consing DO, ugašena, znači ona više ne postoji, a naši se hvali da je završena haubica. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik pozvao je lidere parlamentarnih stranaka sutra na konsultacije dan uoči posebne sjednice Narodne skupštine na kojoj bi trebalo da bude razmatrana informacija o izvještaju iz 2004. godine Komisije za ispitivanje događaja u i oko Srebrenice od 10. do 19. jula 1995. godine. Opozicija još neodlučna. Predsjednik NDP-a Dragan Čavić rekao je da sa liderima SDS-a i PDP-a treba da donese zajedničku odluku. SDS, sudeći po stavu stranačkog predsjednika Vukote Govedarice, sutra neće odazvati pozivu na konsultacije. Govedarica je na sjednici kolegijuma Skupštine prije 3 sedmice zahtijevao da ovo pitanje riješi vlada, koja je 2004. godine i usvojila izvještaj komisije. Ako aktuelna vlast na ozbiljan način želi tretirati ovo pitanje, onda je potrebno da vlada donese odluku kojom će van snage staviti izvještaj, te da donese odluku o formiranju druge komisije koja će se baviti tim pitanjem. U tom slučaju postoji prostor za razgovor. Bilo kakva druga kombinatorika služi isključivo za manipulaciju i improvizaciju, poručuje Govedarica u razgovoru za vijesti.va. Visoke temperature zadnjih dana u Bosni i Hercegovini predstavljaju veliki problem radnicima na otvorenom, ali i starijim osobama i djeci. Domovi zdravlja imaju najviše posla, a ništa bolja situacija nije ni u hitnoj pomoći. Pune ruke posla ovih dana imaju u službama hitne medicinske pomoći. Trenutne vremenske prilike izuzetno teško podnose svi građani Bosne i Hercegovine, a posebno djeca, hronični bolesnici i starije osobe. Kao prvi i najvažniji vid zaštite preporučuje se dozirano izlaganje visokim temperaturama, odnosno u najtoplijem dijelu dana od 10 do 17 sati primjenjivati boravak u zatvorenim prostorijama uz prilagođavanje režima ishrane. Iako su zadnjih dana u Bosni i Hercegovini temperature bile veoma visoke, velike vrućine tek dolaze. Meteorolozi najavljuju i nepovoljan uticaj nedolazećih temperatura. Već 17. augusta ponovo uspostavlja se režim toplijega vremena sa temperaturama iznad 30 stepeni u Bosni i Hercegovini, opet oko 35. Dakle, do 25. augusta prema trenutnim prognostičkim modelima nema nikakve bojaznosti da će doći do značajnijeg zahlađenja u našoj zemlji. Vrućine dodatno otežavaju već i onako težak posao građevinara, ali i drugih radnika. Limar Rifet Trejić, uprkos vrućinama, uspjeva odraditi planirano. Malo usnimo ranije i zakasnimo, kasnije radimo. Kad je najtoplije, tad se povučemo, malo uhladi tako. Jest da je vruće, da možeš i aj peći na limu koliko se zagrije. Tako da to sve izdržavamo kad moramo. Jest vrućina, ali što se mora se rokove poštivati? Mi smo pritisnuti rokovima, a što se ona kaže stara, što sad uzme para, sad se uzme zimci, znači ne može puno raditi toga posle, tako da, evo bih ovo što vidite, radost u toku i dobro napreduje. Upravo je zbog novog vala vrućina Federalno ministarstvo rada i socijalne politike preporučilo poslodavcima da razmotre mogućnost prekida obavljanja poslova na otvorenom u periodu od 12 do 16 sati i njihovog nastavka poslije 16 sati. Ni građanima koji ne moraju raditi dok su visoke temperature ne odgovara ovolika vrućina. Ipak, kažu, za sve ima lijeka. Hlad, voda, bazen, nešto, neki osvježavajući izvor i to je to. Samo tačno. Treba podnijeti ovu vrućinu bolje nego da nam bude svaki dan uspare kiša. Više tečnosti, kretanje, vitamini, voće, povrće i to je to. Dobro se zaštititi ili naći neku alternativu kao što je na primjer more, dva su od nekolicine načina koje građani koriste kako bi se sačuvali od vrućina. Kada nastupi polovina augusta, većina će ih, kažu, najavljeni toplotni val dočekati preko granice, na rivi i uz valove. Na ovogodišnjem Sarajevo Film Festivalu bit će prikazani mnogi filmovi iz regiona, ali i svijeta, ukupno 260 ostvarenja, ali ni jedan bosansko-hercegovačke produkcije. Gosti specijalne emisije TV1 Dobrodošli u srce Sarajeva otkrili su razloge zbog kojih je bosansko-hercegovačka kinematografija u nikad goroj situaciji. BH kinematografija već nekoliko godina je u silaznoj putanji, sve manje i niskobudžetnih filmova. Novca za filmadžije nema, fondovi su sve manji, a država bez sluha. Mislim da politika na ovim prostorima i šire
ne shvata snagu i moć i neophodnost umjetnosti. To je ono što ja zaista mislim. Ne govorim samo sada. Ja sam to mnogo puta govorio i to je zapisano i to postoji. I kad kažem zapisano u raznim oblicima, elektronskim ili nekim. Dakle, ja govorim, čitav život govorim da je umjetnost jako bitna i da je kultura jako bitna i da je ona osnova svake ozbiljne države. Imamo sjajne reditelje, imamo sjajne glumce, imamo sjajne filmske radnike, scenariste, ali nažalost ne postoji sistem koji podržava takav jedan tu vrstu umjetnosti, a sa druge strane je i biznis, jer film jeste nešto što može u ovim okolnostima uposliti stotine ljudi. Stanje u BH kinematografiji odraz je situacije u državi. Oni koji bi trebali o tome voditi računa to ne rade. Veliki broj filmova snima se iz vlastitih džepova. Jednostavno dozvolili smo nekako da sistem postaje takvi. Mi smo sve ko jedna žaba koju lagano kuhaju u vodi. E već je ta voda počela poprilično da ključa, a mi nismo primijetili šta se sve dešava. Mi se ne bavimo politikom, mi se bavimo filmovima i ne znamo se time baviti, ali to je jednostavno nekako za talasa se uvijek kad bude Sarajevo Film Festival, bude super, živi grad, sve to, ali nekako nam mi trebamo podršku iz godine u godinu. Ne samo za vrijeme 7 dana. Ma da, ne samo Film Festival. Potencijala svakako da Bosna i Hercegovina ima. Svakim danom rađaju se novi talenti. U posljednjih nekoliko godina priča oko nedostatka novca za filmove se ponavlja. Iako je Bosna i Hercegovina nakon rata imala veliki broj izvrsnih filmova, ove godine na platnu SFF-a neće biti prikazan niti jedan. U zaseoku Tomići u šumskom predjelu na području Drežnice karlovačka policija jutros je zatekla grupu od 12 migranata, među kojima i dvoje mrtvih. Istraga je u toku, a iz policije su saopštili da će se zbog složenosti očevida prve informacije za javnost moći dobiti tek sutra ujutro. Prema neslužbenim informacijama, stradali su u odronu kamenja, odnosno nije riječ o krivičnom dijelu. Mjesto gdje je policija pronašla migrante nalazi se prilično južnije u odnosu na aktuelnu ilegalnu rutu od državne granice sa Bosnom i Hercegovinom koja vodi područjem uz Generalski stol i uz Kupu, odakle se migranti pokušavaju ilegalno prebaciti u Sloveniju. Predsjednik Europske komisije Jean-Claude Juncker u intervju austrijskim medijima rekao je kako je veoma zabrinut za Europsku uniju. Upozorava da može doći do jačanja desnice na narodnim izborima za Europski parlament. Prema njegovim riječima, skretanje udesno u Europskom parlamentu otežalo bi daljnje razmimoilaženje zemalja članica. S tim u vezi ukazao je na neuspjeli plan raspodjele izbjeglica između država Europske unije. Amerika je od Velike Britanije zatražila da odustane od podrške nuklearnom sporazumu postignutom 2015. godine sa Iranom i da udruži snage sa Washingtonom kako bi se suprotstavili globalnoj prijetnji koju, kako Bijela kuća smatra, Teheran predstavlja. Uprkos protivljenju evropskih saveznika, američki predsjednik Donald Trump u maju je povukao Sjedinjene Države iz sporazuma postignutog između svjetskih sila i Irana prema kojem su ukinute sankcije, a Teheran je zauzvrat ograničio svoj nuklearni program. Od tada Britanija, Francuska i Njemačka pokušavaju da održe sporazum u životu, dok je Trump uveo nove sankcije, navodeći da je neophodno postići širi i uravnoteženiji dogovor. Najmanje 10 osoba je hospitalizirano nakon jučerašnje pucnjave u Manchesteru nakon Karibskog karnevala organizovanom tokom vikenda. Policija je objavila kako je bila pozvana nekoliko sati nakon ponoći u Moss Side u širem centru grada te da je zatekla ranjeno nekoliko osoba. Radio BBC Manchester na Twitteru je objavio kako jedan ljekar tvrdi da je jedna osoba pucala iz pištolja, no policija nije potvrdila ove navode. U Americi je izbilo 6 novih velikih šumskih požara i sada trenutno bjesni više od 100 vatrenih stihija, a očekuje se i novi koji će izazvati udari munja na suhom terenu usred visokih temperatura. Više od 30.000 ljudi, uključujući vatrogasce iz cijele Amerike i skoro 140 iz Australije i Novog Zelanda, bori se protiv požara koji su do sada uništili više od 1,6 miliona hektara zemljišta. Požari su zahvatili savezne države od Washingtona do Novog Meksika, a najteža situacija je u Kaliforniji. Toliko o Dnevniku 17. Hvala na pažnji i doviđenja.